Sezona u regionalnoj futsal ligi Vojvodine završena je proteklog vikenda pobedom novobečijskog kluba malog futbala Tisa nad direktnim konkurentom za plasman u viši rang takmičenja indijskog kluba Indians 2013 rezultatom 5:3 na domaćem terenu. Pogotke za domaći tim postigli su Nebojša Sekulić i to čak 3, dok su po jedan ostvarili Davor Stanković i Goran Šćepanović. Plasman u viši rang takmičenja, odnosno u drugu futsal ligu Vojvodine, veliki je uspeh domaćeg kluba u malom futbalu, ali i cilj koji je zacrtan na početku sezone, kaže Ivan Blažin, trener kluba. Utakmice protekle neizvestnosti jesmo uvek imali prednost go 2, najviše 3, ali protivnik nas je pritisnuo, drugo polovreme je čak i dobio rezultatom 2-1. Iskustvom Stankovića, Sekulića i podrškom mlađih igrača kao što su Blažin, Bito Kristijan, kojeg posebno treba istaći da vidno napreduje, što nam je bio i cilj, znači Bito, mali Kristijan, Paka je Roland i Sabolč mali će biti igrači na koje ćemo ozbiljno računiti u većem rangu. Kao i na ostale od koje očekujemo da se nauči da što bolje igra futsal u Novom Beču. Cilj nam je isto da prikupimo, odnosno sve momke i mlađe, imamo već sada 2-3 dečka od 15-16 godina koji još nemaju prava nastupa, ali tu su na prijateljskim utakmicama. Cilj nam je znači iz cele opštine da skupljamo igrače, možda još nešto iz Bečeja, jer se tamo već duže igra futsal, i da oformimo ekipu koja možda igra u sredini tabele. Neizmjerno smo srećni, jer ono što smo obećavali, što nam je bio cilj, ostvareno je. Sad još trening 2, pa ćemo na odmor. Možda ćemo, ne možda, verovatno sigurno, učestvati na par turnira, da pokušamo da obezbedimo malo sredstva za dalje funkcionisanje po okolnim mestima, ali ne preterano, jer tu hoće i povrede da se desi. Tako da očekujemo početak, verovatno priprema negdje u 7. mesecu, krajem, i prvenstvo kako nam bude, koliko ja očekujem, to je kraj septembra. Ivan Blažin je istakao i činjenicu da prvo mesto na tabeli ne bi bilo moguće da nije postojala podrška lokalne samouprave, Sportsko-rekreativnog centra Jedinstvo, kao i ostalih sponzora koji su mnogo pomogli. On je dodao da se nada da će se ta saradnja nastaviti i u višem rangu takmičenja.